povoljnim kreditima trebalo bi podržati poljoprivredne proizvođače koji već imaju spremne projekte, a oni će tako povući druge da pripremaju investicione programe, izjavio je sekretar odbora za poljoprivredu u Poljoprivrednoj komori Vojvodine Đorđe Bugarin. Poljoprivredi Srbije neophodni su dugoročni i dovoljno izdašni krediti sa prihvatljivim kamatama, pre svega za investicije, kako bi se naši proizvođači što bolje pripremili za tržište Evropske unije. Rekao je Bugarin, napomenući da u Vojvodini već postoji razvojni program i u agraru, spremni su za finansiranje, ocenjujući da je srpska poljoprivreda u velikoj meri prepuštena samim poljoprivrednicima, kao i da do sada praktično nije bilo za njih prihvatljivo kreditiranje. On je upozorio da zbog toga naša poljoprivredna proizvodnja dosta zaostaje u odnosu na onu u zemljama Evropske unije. Svaki kredit je dobro došao, pogotovo ako je povoljan u smislu ročnosti i perioda počeka i kamatnih uslova. Ali da bi se naši poljoprivrednici pripremili za korištenje takvih kredita, neophodno je da država objavi uslove pod kojima će oni biti plasirani, istakao je Bugarin i poručio da proizvođači koji već imaju pripremljene programe ne bi trebalo da čekaju one koji nemaju, već da ih što pre trebalo podržati. Paorima fale jeftini kredit, jer finansiranje veliki je problem agrara.